Od 18:55 mališani mogu da gledaju crtanu seriju Mapet bebe. Za 19:30 dnevnik priprema Televizija Sarajevo. Od 20 časova prikazujemo novu epizodu serije Vuk Karadžić pod nazivom Buna. U 21:05 je muzička emisija Pesma je ženska u kojoj učestvuje Vita Mavrić. U 21:45 dokumentarni program Prebeg. U 22:10 drugi dnevnik. U 22:30 sportski pregled, a u 23:15 i Noć i dan. Na drugom programu u 8:30 su vesti na albanskom jeziku. U 8:40 objavljamo vesti Televizije Sarajevo. U 8:45 počinje emisija Danas za sutra, namenjena pripadnicima Jugoslovenske narodne armije, u kojoj prikazujemo domaći film Valter brani Sarajevo u režiji Hajrudina Krvavca. U glavnim ulogama Bata Živojinović, Ljubiša Samardžić, Rade Marković i drugi. U 12:30 je zabavno-informativna emisija na romskom jeziku Anglunipe, a u 12:45 podnevni koncert. Od 13:30 prenosimo takmičenje u boksu za Zlatni gong, od 16:30 umetničko klizanje, Zlatna pirueta, a od 18 časova četvrtfinalnu košarkašku utakmicu Jugoslavija-Zadar, koja se igra za kup Jugoslavije. U 19:30 preuzimamo dnevnik Televizije Skoplje. Nastavak naučno-popularne serije Automanija možete da gledate od 20 časova, a mali koncert od 20:25. Informativnu emisiju 24 časa objavljujemo u 20:40. U 21 čas počinje treća epizoda serije Život Avgusta Strindberga, u 22 časa emisija Revolucija koja teče, a u 22:45 dokumentarni program Slike iz Like. Želimo vam prijatan odmor i laku noć.